U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Draga braće i sestre, sabrani smo danas u svetom hramu, u Stepanu. I moram na početku odmah da kažem da se radujem što posle dosta godina se ponovo ovde nalazim sa svima vama zajedno i to na ovaj veliki praznik koji se zove Cveti. Kad god čujemo naziv nekoga praznika, zapazit ćemo da on obično ima neku kraću formu koja se upotrebljava u svakodnevnom govoru, u narodu, među vernicima. Ima obično dužu formu koja je zvanični naziv praznika. Ovaj narodski ili narodni naziv, možemo reći, obično se vezuje za sam događaj koji se praznuje ili za ličnost ili sve te ličnosti koje se praznuju. Ponekad i samo za neki detalj iz događaja koji se praznuje. Dok postoji i duhovni, unutrašnji, suštinski smisao praznika koji ponekad i ne vidimo, bar ne na prvi pogled, iz samog naziva praznika, bilo onog službenog, crkvenog, bilo u drugog, pojednostavljenog, narodnog, ali ga saznajemo slušajući odlomke iz Svetoga pisma Novog Zaveta. Kao što smo mi danas čuli odlomke iz poslanice apostola Pavla i iz Svetog Evanđelja po Jovanu, kako se naziva četvrto po redu Sveto Evanđelje. Dakle, u našem jeziku svakodnevno kažemo da je ovo praznik cveti. Očigledno da je to na neki način povezano sa cvećem. Ali naravno, to nije praznik cveća u nekom profanom ili neduhovnom smislu, nego podsjećanje svih nas da je pre toliko vekova na današnji približno dan, kako evanđelist Jovan kaže, na 6 dana pre Paske, pre tadašnjeg najvećeg jevrejskog praznika, ali i danas taj najveći nekadašnji praznik takođe je najveći praznik, ali sada za nas, hrišćane, pravoslavne, to je praznik nad praznicima, praznik Hristovog vaskrsenja. I evo, nije slučajno što, eto, baš 6 dana ili nedelju dana pre toga praznika nad praznicima, sećamo se molitveno i učestvujemo duhovno u događaju koji se danas opisuje u Evanđelju. Dakle, pravi i puni naziv praznika je praznik ulaska Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. A skraćeno cveti, zato što su ga sa ogromnom radošću i oduševljenjem dočekali mnogi ljudi koji su bili pod najdubljim utiskom zadivljeni i prosto zanemeli od čuda pred onim što je Gospod Hristos upravo pre toga u obližnjem selu Vitaniji na domak Jerusalima učinio. To je bilo da ponovo prizove u život, vrati u život vaskrsne čoveka, Lazara, svog prijatelja, brata Marije i Marte, koje se pominju takođe u Evanđelju. I to 4 dana posle njegovog upokojenja, što je bilo zaista nešto nebivalo i nečuveno do Hrista, a ni posle toga nije se tako ogromno čudo vaskrsenja nekog ljudskog bića desilo. Osim ako izuzmemo samoga Gospoda Hrista, jer on kao Bog čovek je i čovek,
u jednoj ličnosti sa božanskim logosom. I ako izmimo presvetu Bogomajku, koja je na tajanstven način posle svog pokoljenja takođe telesno uzneta na nebesa. A cveti se pominju zato što su, pored mnogih odraslih, i mnoga dečica izišla da pozdrave Gospoda Hrista pri njegovom svečanom ulasku u Jerusalim. I to pred njegovo stradanje, jer za tu pasku, za taj praznik, pre toga on će biti raspet na Hristu za život i za spasenje svih ljudi, svega sveta. A posle toga, posle tri dana, i vaskrsnuće iz mrtvih. Ljudi su, da bi pokazali svoju ljubav i strahopoštovanje prema njegovoj ličnosti, koji su već počeli da naslućuju izbavitelja sveta, pomazanika Božjega, Mesiju ili Hrista, pa su ga nazivali mesijanskim titulama, sin Davidov, car Izraeljev, klicali mu Osana, što se inače samo Bogu klicalo, mi bismo to preveli slava, neka je Bogu. I na taj način su iskazivali, prostirući palmove grančice, zelenilo, kuda će on proći, a posebno, naročito deca, su iznosila cveće pred njega da ga dočekaju. I zato se praznik skraćeno zove cveti. Smisao toga praznika jeste da Gospod Hristos ispunjava od reči do reči, najdoslovnije, ono što su mnogo vekova ranije drevni sveti proroci u Izraelu o njemu proroku, govoreći da će car Izraelja ući u Jerusalim kao pobednik, kao car, kao vladar, ali skromno, preskromno, jašući na običnom magaretu, običnoj domaćoj tovarnoj životinji svugde na istoku u Sredozemlju. To nije slučajno. Mi svi znamo iz istorije, naročito drevnih civilizacija, od davne Asirije i Babilona, pa sve do drevne Grčke i staroga Rima, da su vladari i vojskovođe, pogotovo kada su se kao pobednici vraćali iz ratova, ulazili u svečanoj povorci, danas mi smo rekli današnjim rečnikom, u vidu parade u glavni grad svoje imperije i naravno pritom su donosili svoje ratne trofeje, zastave, ali su vodili i zarobljenike da pokažu veličinu svoje pobede. Zarobljenike su vodili ponižene, vezane, posramljene. To su bili ti triumfalni ulasci nekadašnjih pobednika. U Evanđelju vidimo suprotno tome. Sveti starac Justin Popović Ćelijski kaže u besedi na današnji praznik koji je održao davne 1965. godine, kaže da je ovo ulazak najvećeg pobednika i jedinog pobednika u istoriji. Svi pobednici su bili privremeni, a često i lažni pobednici. Često su neki od tih koji su svoje obešti i sili paradirali pred narodom, pred podanicima i smatrali sebe velikima i slavnima. Često su oni kasnije isti ti završavali kao roblje u nečoj drugoj povorci, pri nekom drugom ulasku u neki drugi grad. Tako da je sva ta ljudska slava i sujeta više nego varljiva i prolaza.
ona je u stvari ništavna. A ovdje pobjednik ne nad neprijateljima, nad drugim ljudima ili narodima. Pobjednik nad trostrukim, od iskoni postojećim neprijateljem ljudskoga roda i neprijateljem Božije. A to je, da tako nazovemo, jedno nečastivo trojstvo. Greh, izumitelj greha, đavo i smrt kao plod greha. Dakle, Hristos ne pobeđuje privremeno, ni prolazno, ni varljivo. Pobeđuje jednom zauvijek i to neprijatelja, većeg od svih drugih neprijatelja. To je smrt koja, kako kaže drevna mudrost, sve prodire do Hrista. Jedino njega nije mogla da proguta, on vaskrsava iz mrtvih, kao što čujemo u Svetoj liturgiji, ne beše moguće da gospodar života bude držan u smrti. I taj pobednik, istinski, nenadmašni, jedini u istoriji, ne ulazi na nekom triumfalnom šestopregu ili besu, sili i slavi ljudskoj, lažnoj, nego ulazi skromno u svojoj skromnoj odeći na običnom magaretu. I time, kao i svemu, počevši od njegovog najskromnijeg, neuglednog na prvi pogled rođenja, u pećini, u skloništu, pastirima za njihovu stoku, dana kao noće ili nevremena, položen ne u kolevku, da ne govorimo o vladarskoj svili i kadifi, položen u obične jasle. To je početak zemaljskog života. To je beskrajno smirenje najuzvišenijega, samoga Gospoda, koji postaje iz ljubavi čovjek, smirava sebe da bi sve nas uzvisio i postavio do sebe, sa sobom, za uvek. To je cilj njegovog dolaska. Ne da pokaže silu i moć, nego da spase svet, da pokaže ljubav, da pokaže da je Bog ljubav i spasitelj. Što i znači njegovo ime, Isus, spasitelj. Tako i ovaj ulazak, on ide ka svojoj slavi, kao što su išli nekadašnje drevne vojskovođe i vladari. Ali u čemu je njegova slava? To sam evanđelist Jovan kaže. Čuli smo i danas taj izraz. Da tek kad je bio proslavljen, onda su učenici shvatili da je za njega bilo prorečeno da će na ovaj način ući u Sveti grad Jerusalim. To njegovo proslavljanje je bilo proslavljanje stradanjem i smrću na krstu, na Golgoti, i ono je krunisano vaskrsenje. To je za Hrista bilo proslavljanje, to je i za hrišćane proslavljanje. Nije sujeta ovoga paloga i pokvarenoga sveta, nego smirenje pred Gospodom, blagodarnost Gospodu, nošenje njegovog krsta i učešće u njegovom vaskrsenju. Zato je i danas posebno naglašeno u crkvenim bogosluženjim pesmama i molitvama da je Hristos vaskrsao Lazara, da bi time unaprijed nagovestio i predskazao opšte vaskrsenje, a svojim vaskrsenjem je dao zalog sveopšteg vaskrsenja. Zato je to veliki i radosni praznik, iako ćemo tokom iduće nedelje, od večeras pa nadalje, proslijediti upravo njegova stradanja, ali već iduće nedelje taj praznik nad praznicima njegovo i u njemu naše vaskrsenje. Tako dakle, narod oduševljen dočekuje Gospoda Hrista, kliče mu Osana, blagosloven koji dolazi u Gospodnje, car Izraelja, ali nažalost još ne utvrđenu veru. Neki su već imali elementarnu veru, tek posle
vaskrsenja ta vera se učvršćuje kod mnogih, postaje nepobediva kao i on sam i bit će zauvek nepobediva. To je jedina, kako rekao, istinita pobeda i istinska pobeda. Ali onaj maloverni deo ljudi lako sklizne i u neverije. Neka od tih usta koja su na cveti klicala osana, kroz nekoliko dana će vikati, da ne kažem nekom težom reči, urlati, raspni ga, raspni pred rimskim namjesnikom Pilatom. I mi smo, braćo i sestre, u celom našem hodu po putevima našeg života, od kolevke do groba, uvek pred tim izborom i izazovom, da li će iz naših usta pri susretanju sa Gospodom Hristom, koji je i u naš život, kao tada u Sveti grad Jerusalim, ulazi skromno, ponekad nevidljivo, ali triumfalno, pobednički, darujući nam istinsko vaskrsenje i večni život, da li ćemo ga dakle dočekati, pozdraviti, kličući mu osana i prinoseći mu neke grančice samo od palmi ili nekog drugog drveća i cveće, nego prinoseći mu svoju veru u njega, svoju nadu u njega, svoju ljubav prema njemu, prinoseći mu na dar evanđelski život po njegovim zapovestima, na onaj način postojanja radi kojega je on došao u svet i koji je pokazao svojom ličnošću, svojim primjerom. Ja se nadam i verujem da ćemo svi mi koji danas proslavljamo njegov ulazak u Jerusalim i njegov ulazak u naša srca uvek izabrati da mu kličemo osana i da nikada ni svojim nedostojnim postupcima, ni ružnim rečima, ni rđavim pomislima nećemo kazati raspni ga, raspni. A za uzvrat on će nam uvek dati mnogo više nego što zaslužujemo, da će nam kao blagodat, kao dar, kao poklon, večni život i večno spasenje. Neka mu je slava i hvala za to, a vama svima srećan u blagoslovenju današnji praznik i da u zdravu dočekamo praznik na praznicima.